Beder univerzitet je univerzitet društvenih nauka. Naš univerzitet star je tek 2 godine i nalazi se u Tirani. Akreditovani smo i priznati u celom svetu. Radimo po principima Bolonjske deklaracije i osnovne akademske studije traju 3 godine. Pozivam zainteresovane studente da se prijave jer mi im nudimo kvalitetno studiranje, a obezbeđeni su im i besplatno školovanje i smeštalj. Cilj nam je da imamo studente iz svih balkanskih zemalja. Trenutno kod nas studiraju učenici iz 11 država. Tirana je veoma blizu i ja kažem da će se studenti iz Sandžaka osjećati kao kod svoje kuće.